Trenutno se nalazimo u laboratoriji za fenotipizaciju biljaka. Ovakve vrste laboratorije su inovativne i veoma značajne za brži odabir i selekciju biljaka koje su otpornije na različite vidove stresa i klimatske promene sa kojima se svakodnevno suočavamo. Ovakve laboratorije su opremljene različitim senzorima i kamerama na osnovu kojih možemo da analiziramo odgovor biljaka na stres kao i dinamiku temperature koja se menja, ali i hemijske i metaboličke procese koji se dešavaju. Dakle, iza mene se nalazi plant screen sistem koji sadrži prvenstveno kinetičku fluorescencu, veoma visoke osetljivosti pomoću koje možemo da analiziramo sadržaj hlorofila i samo zdravlje biljke. Na osnovu ovog senzora možemo bolje da upoznamo samu biologiju i fiziologiju biljaka i odgovor biljke na stres. U narednoj stanici, odnosno jedinici, nalazi se više kamera, prvenstveno RGB kamere visoke rezolucije koje omogućavaju detaljno izučavanje morfologije biljaka i samu preciznu analizu fenotipskih karakteristika biljaka kao što je visina, prinos i ostale detaljne osobine koje se samim tim izučavaju kako u polju, a sad imamo priliku vrlo detaljno to da radimo i u laboratoriju. Pored RGB kamera visoke rezolucije imamo i 3D skener koji omogućava strukturu biljke u 3D prostoru na osnovu koje dobijemo višedimenzionalni uvid u samo stanje biljke, a potom možemo na veoma precizan način da analiziramo iz svih uglova sve promene koje se dešavaju. U trećem kabinetu se nalaze i kamere za hiperspektralno snimanje koje su veoma važne iz prostog razloga što na osnovu tih analiza možemo da analiziramo čitav spektar. Uzimamo u obzir i onaj vidljivi deo spektra i nevidljivi golim okom, što omogućava prvenstveno da se uočavaju hemijske promene koje se dešavaju unutar biljke, što prvenstveno neinvazivnim metodama, što ima neizmjerno veliki uticaj u analizi bolesti biljaka prvenstveno, a potom i u daljoj selekciji onih biljaka koje su otpornije i robustnije na nove uslove. Osim 3D skenera, također u ovoj laboratoriji imamo i termalnu kameru visoke preciznosti na osnovu koje možemo vrlo detaljno da pratimo dinamiku promene temperature koja je direktno indikator i odgovor biljke na stres. Na osnovu višedimenzionalnih podataka koje dobijamo iz ove laboratorije može se vrši vrlo precizna selekcija i odabir onih biljaka koje su najotpornije na promenu klimatskih uslova sa kojima se svakodnevno susrećemo, a samim tim i sa različitim okruženjima i u različitim klimatskim uslovima u kojima biljke rastu. Ove laboratorije ne samo što služe naučnicima za vrhunska naučna istraživanja, nego i proizvođačima kako ratarskih kultura koje u, da kažem, vegetativnom stanju mogu da analiziraju vrlo precizno razne karakteristike biljke i na taj način pospeše svoju proizvodnju. Ovakve laboratorije mogu da služe i proizvođačima voća i povrća. Samim tim, hiperspektralnim kamerama možemo da utvrdimo rok trajanja proizvoda na policama u marketima i na taj način utičemo i optimizujemo sam proces kako transporta, tako i održivosti proizvoda u marketima.